Ana, čekaj, uzmo palice na kreter, slučajno. Malo podrške, ajmo i da činimo. Borba za drugu poziciju, onda će trči Vlada Zemun. I dalje to prva ekipa, Vlada Zemun, početnik. Ajde Sulaja! Ajde Sulaja! Sad će vidjeti nabog za Zlatara, 500 metara. Znači početna čast. Vlada Zemun. Još to Pegaslijević, ne predaje se Tomgan. Tomgan su ne predaje, to je ekipa Tomgana. Ajde, Zariće! I bok!